jednog dana kada ode. Legendarni pevač Toma Zdravković preminuo je 30. septembra 1991. godine, a juče se na centralnom groblju u Beogradu okupila porodica i prijatelji, koji su obeležili 27 godina od pevačeve smrti. Pomenu su prisustvovali supruga Goca koja živi u Kanadi, zatim Tomin rođeni brat, kao i mnogobrojni prijatelji, ali i poznati među kojima su bili Aco Pejović, Bane Mojićević, Stevan Đelković i drugi. Na pomenu emocije su bile izmešane, a tuga i radost pratili su sve koji su došli da odaju počast slavnom boemu. Koliko ti brat nedostaje? Mnogo. Mnogo. Svaku zadušnicu, svaki praznik, Uskrs, Božić. Dođem, donesem cveće, zapalim. Na ovaj način veliki broj poštovalaca njegove muzike dokazao je da Tomina popularnost ne jenjava čak ni skoro tri decenije nakon njegove smrti. Iza njega ostalo je pregršt kafanskih hitova, zahvaljujući kojima i dalje živi među nama. Ova